Komisija za poljoprivredu, vodoprivredu, šumarstvo i zaštitu okoliša Skupštine Tuzlanskog kantona podržala je donošenje prijedloga zakona o šumama. S tim u vezi rečeno je kako je donošenje ovog propisa neophodno za funkcionisanje javnog preduzeća Šume Tuzlanskog kantona. Ono što je bitno za ovaj zakon, što ste vi pomenuli, jeste da se čeka donošenje federalnog zakona o šumama koji će u određenom smislu usmjeriti posebno kada je u pitanju regulisanje čuvarske službe, ostane u okviru kantonalne uprave. Na sjednici je podržana odluka o davanju saglasnosti na odluku vlade Tuzlanskog kantona o refundaciji dijela troškova nastalih realizacijom projekta vodosnabdjevanja općine Gradačac. Riječ je o tome da se vlada obavezala u narednih 10 godina osigurati refundaciju troškova nastalih uslijed realizacije ovog projekta u ukupnom iznosu od 2 miliona eura, dok se općina Gradačac obavezala da neće u tom periodu aplicirati na sredstva iz vodnih naknada. Na sjednici je podržan izvještaj o realizaciji novčanih podrški u poljoprivredi i ruralnom razvoju 2016. godini. Prihvaćen je zaključak kojim se Ministarstvu poljoprivrede sugeriše da organizuje edukaciju općinskih službenika nadležnih za prijem zahtjeva poljoprivrednika za ostvarenje novčanih podrški. Prihvaćen je izvještaj o radu kantonalne uprave civilne zaštite u prošloj godini, kao i prijedlog zakona o stavljanju van snage zakona o zaštiti prirode. Zakonodavno-pravna komisija Skupštine Tuzlanskog kantona razmatrala je, uz ostalo, prijedlog zakona o državnoj službi. Ono što nama može biti parametar ovdje kao stručnom tijelu jeste zakon o ministarskim vladinim i ministarskim imenovanjima i zakon o radu, i mi smo se tih okvira i držali, nismo ulazili u svrsishodnost, opravdanost pojedinih rješenja, to smo ostavili Skupštini. Određene primjedbe u pogledu normativno-tehničke obrade iznesene su u stručnom mišljenju prilikom razmatranja prijedloga zakona o šumama, o izmjenama i dopunama zakona o uslovima i postupku legalizacije bespravno izgrađenih građevina, te o izmjenama i dopunama zakona o osnivanju gimnazije Ismet Mujezinović te o bibliotečkoj djelatnosti. Razmatrana je i odluka o davanju saglasnosti na odluku vlade Tuzlanskog kantona o refundaciji dijela troškova nastalih realizacijom projekta vodosnabdjevanja općine Gradačac. Zakonodavno-pravna komisija tu je odluku podržala na način da je usvojila zaključak u kojem je ostavljena mogućnost Skupštini u smislu propisa i zakona da jednu takvu odluku može donijeti, ali je naznačila da takva procedura nije propisana i nije predviđena, dakle, kao takva. To se završava u nekim drugim okvirima, ali je to moguće realizirati na ovaj način i komisija je takav jedan zaključak i donijela. Na sjednici je razmatran i prijedlog zakona o stavljanju van snage zakona o zaštiti prirode. Potreba za postojanjem ovog propisa je prestala jer je donesen zakon na federalnom nivou.